humanitarni turnir u malom fudbalu pod nazivom Od srca za Stefu, koji su zajednički organizovali Sportski savez naše opštine, Udruženje Sport za sve i Ustanova za fizičku kulturu Partizan iz Šida, održan je juče u sportskoj hali u Šidu uz učešće preko 90 ekipa. Mi smo već prebacili naša očekivanja. Ima oko 90 ekipa, mislim tačno 90 da ima, pošto se neke još prijavile pre samog početka. Samo još da kažem da se pridružio našoj organizaciji Sindikat Srpske policije. Želio bih da se zahvalim svim onim građanima koji su došli, koji nisu prijavili ekipe, ali su na neki način u kutiju pored ulaza ubacili sredstva koliko je ko mogao. Isto tako zahvaljujem se firmama koje su nas podržale i uplaćivale na tekući račun Goranov kao sponzorstvo, a nisu imali ekipu, uplatili su kao sponzor i ovoga turnira. Skoro svi sportski kolektivi iz naše opštine, bez obzira na sport kojim se bave, imali su svoje ekipe na ovom turniru, čiji je osnovni cilj da se pomogne našem sugrađanu Goranu Stefanoviću kako bi obezbedio neophodna sredstva za operaciju u Grčkoj. Među učesnicima turnira bila je i ekipa iz Sremske Mitrovice, koju je predvodio aktuelni ministar poljoprivrede u Vladi Republike Srbije, Branislav Nedimović. Na kraju, prvo mesto osvojila je ekipa Slog iz Redevika, koja je pobednički pehar uručila Goranu Stefanoviću. Ja sam zahvalan našim drugarima iz Sremske Mitrovice koji su se odazvali, pored svih obava i za naše vremena, da nam pomognu ovdje. Isto tako zahvaljujem se svim sportskim udruženjima koje su se sva odazvala, od šahista, od bojkašica, od bojkaša, rukometaša, kajakaša, svi su danas ovdje i svi sa jednim ciljem da pomognemo Goranu da pobedi u svojoj utakmici, da budemo njegovi navijači. Prema podacima organizatora, ukupno je prikupljeno preko 600.000 dinara koje će biti uplaćena na račun Gorana Stefanovića. I ovoga puta sport je pokazao i svoju drugu dimenziju, dimenziju humanosti i podrške koja je ovoga puta iskazana na najbolji način.